Saobraćajna nezgoda u Sremskoj Kamenici na Mišeluku dogodila se juče oko 13 časova i 15 minuta. Iz novosadske hitne pomoći saznajemo da su svi troje pretrpeli lakše povrede. U saobraćajnoj nezgodi su povređene tri osobe, devojčica stara 8 godina, ženska osoba stara 38 godina i muškarac star 41 godinu. Svi su zadobili najbolje lakše telesne povrede, te su nakon pregleda upućeni na dalju diagnostiku na dečiju hirurgiju, odnosno u urgentni centar. I pored intervencija putara i posipanja kritičnih deonica, podsjetimo, iz Automoto Saveza Srbije savjetuju vozačima oprez u vožnji zbog poledice i brzinu prilagođenu uslovima na putu. Osim ove, lekarske ekipe novosadske hitne pomoći imale su tokom jučerašnjeg dana još 115 intervencija, a najviše tegoba imali su srčani i plućni bolesnici.